U Živinicama će 2. novembra biti održan festival horova Muzička Sehara. Organizator je Gradski mješoviti hor Živinice. Planiran je i niz pratećih aktivnosti, a o svemu ćemo u nastavku razgovarati sa Sejatom Siočićem, profesorom, docentom, dirigentom Gradskog mješovitog hora Živinice. Dobar dan, dobro nam došli. Nadam se da nisam pogriješila. Niste. Dobar dan. Hvala vam što ste me pozvali u vašu emisiju. Ovo nije prvi put da organizujete Muzičku Seharu. Zasigurno ste planirali mnogo sadržaja, kao što sam kazala i u najavi, pa evo da nam pojasnite. Pa ovo nam je 4. put da organizujemo Muzičku Seharu u Živinicama, znači festival horova i vokalnih grupa. I to je jedna divna prilika da se skupe horovi iz raznih krajeva Bosne i Hercegovine i planirali smo iz inostranstva, pa u budućem periodu bit će internacionalni festival na kome ćemo se družiti, pokazati šta znamo, koliko znamo, jedni druge slušati, uživati u muzici naravno. Ono što me također zanima su ove aktivnosti, spomenula sam da će ih biti više, vi ste na nekoliko lokacija, ako sam dobro razumjela. Jeste. Planirano je da taj dan bude jednostavno horski, muzički dan u gradu Živinice. Planirali smo na nekoliko lokacija, da recimo 2 hora će biti smještene na svakoj lokaciji. Očekujem i publiku, ali eto, ako ne bude publike, bar će 2 hora pjeva jedan, drugi sluša i onda obrnuto. Tako da će biti jedni drugima publika, a one, što kaže, i ptice će slušati malo tu muziku, okolni oni stanovnici što stanuju, slušat će, vidjet će, i neki slučajni prolaznik vjerovatno će stati da zapjeva s nama, jer u svakom slučaju tamo jeste poenta da se ljudi na jedan način druže i da se spajaju. Odakle nam sve dolaze horovi i koliko učesnika zapravo očekujete? Pa očekujemo, ja u stvari znamo, tačno smo dobili podatke, očekujemo oko 200 učesnika. Znači ukupno 10 horova, recimo, dolazi hor iz Sanskog mosta, gdje dolazi iz Zenice, Kaknja, Tuzle, Lukavca i Živinica. Naravno. Da li je taj festival takmičarskog karaktera ili ono za dušu? Što nije. Festival je karaktera da slušamo jedne druge, da uživamo jedne s drugima i da se više družimo. Ja imam veliko iskustvo što se tiče takmičarskog karaktera i internacionalnog i domaćeg, što kaže, a nisam zadovoljan iz tog razloga kad dođu horovi, oni dođu da zauzmu određeno mjesto. I onda taj takmički karakter jednostavno izgubi onaj, da ne kažem ljudski, ja ružno rečeno, da ne kažem onaj lijepi karakter da se upoznaješ sa drugim ljudima, nego posmatraš u hori, razmišljaš, joj, mi smo bolji od njih, pa vidi ovako. A ovo na naš način, festival gdje će ljudi upoznat druge, da vide lijepe kompozicije, da poslije razmijenimo te kompozicije, da čujemo iskustva dirigenata, iskustva drugih članova hora i jednostavno da se družimo zajedno. Zasigurno posebna poslastica, tako da kažemo, će biti glavni koncert, večernji koncert. Večernji koncert planiramo ovako, na samom početku je planirana da se pjeva zajednička kompozicija. Živinice u srcu se zove kompozicija, koja je specijalno je naš dobri prijatelj Džemil Sulejmanagić je napisao i tekst i muziku, trenutno je Tuzlak, i napisao je specijalno za naš hor o Živinicama. I onda planiramo sa svim horovima da se izvede ta kompozicija. Poslije toga onda svaki hor ima mogućnost da izvede 2 kompozicije. Tako da opet na kraju ćemo izvesti zajedno sa... Ja imam recimo veliku želju i za saradnjom sa raznim horovima. Recimo baš osim ovog što ćemo sa svim horovima da izvedemo, na kraju ćemo izvesti Kad kažeš Bosna, jednu lijepu kompoziciju od našeg kompozitora Sajda Jusića sa njegovim horom i naša 2 hora, i vidjet ćemo koji još drugih horova može, tako da nas opet bude da lijepo završimo taj koncert za dušu. Ono što sve zanima, da li je ulaz besplatan na sve vaše aktivnosti, odnosno sve koncerte? Ulaz je besplatan svakako, jer je to prilika da se pruži prilika mnogim ljudima s obzirom na trenutnu situaciju i finansijsku u državi, a inače treba vremena da se ljudima jednostavno približi ta horsko muziciranje i jednostavno da dođu da uživaju i da ne razmišljaju hoću li ići, imam li para u džepu ili nema, nego ide jednostavno ode da malo što kaže da uživam u toj lijepoj muzici. Kada poredite recimo sa prošlim festivalima, koliko toga se promijenilo, koliko ste narasli?
Pa naravno, sli smo što se tiče kvaliteta i iskustva organizovanja, jer je veoma bitno znati organizovati, imati dobar tim, da dočekaju goste, da znaju gdje će, šta će, kako će, jer je mora se sve moguće, svi mogući detalji da se znaju, a posle svakog festivala sjedemo pa analiziramo šta je dobro, šta treba promijeniti. Znači, postojimo svaki put, pokušavamo da rastemo, da se razvijamo, da budemo bolji svaki put. A to je ono što svima nama treba i zasigurno svi mogu uživati u vašoj muzici. A zasigurno i rado sarađujete i sa tuzlanskim horovima. Malo često ste spomenuli da će jedan od tuzlanskih horova kod vas i nastupiti. A naravno. Sarađujem izuzetno sa tuzlanskim horovima, jer je cilj muzika je, muzika nas treba da spaja. Ja mislim sa svim horovima u Tuzli sarađujemo, a posebno sarađujemo sa horom Kulturno-umjetničkog društva Bosna, bivši Učo. Da. I sa njima zajedno izvodimo kompozicije, određene kompozicije. Mm-hmm. A onda smo zajedno recimo sa Tuzlankama i sa Iskrama i Učo izvodimo isto. Izvodili smo recimo prije 3 godine Inferno u Lukavcu smo izvodili zajedno 5 horova. Tako da je lijepota kad se vidi da ima 4-5 horova, pogotovo zajedno, onda pomažemo jedni drugima tako da na kraju ispadne jedan hor, samo možeš razlikovati po opremi nekoj. Da. A ovamo faktički smo znači jedan jedinstveni hor, ljepota što nas treba da spaja. Nastupali ste i u Tuzli, ali moram ono istaknuti da jako blisko surađujete i sa inozemnim horovima. Imali su naši sugrađani, kao naravno i svi posjetioci naše grada, imali su priliku vas slušati u Kući Plamena Mira kada su vam došli prijatelji iz Nizozemske. Mogu da se zahvalim ovom prilikom baš radnicima Kući Plamena Mira koji su nam zaista izašli u susret da nam obezbijedi i prostor i reklamu, i vaša televizija imala priliku da vidi to. Jedan hor iz Amsterdama, Slavuj se zove, koji je ove godine bio gost ovdje. Ja inače sam radio kao docent i dirigent u Nizozemskoj 27 godina. Imam veliku saradnju sa nizozemskim horovima i to je jedan od horova sa kojima sam ja radio tamo, sa kojima sam sarađivao, i bio mi je glavni zadatak da ono što znam o našoj sevdalinci, da u horskom pjevanju da se sevdalinka i proširi na nizozemsko područje. Tako da ima par hiljada nizozemaca koji pjevaju sevdalinku, zahvaljujući tim radionicama, muzičkim radionicama kojima sam ja radio i sa horovima sa kojima sam ja radio. I bilo mi je velika čast da dođe jedan veliki, dobar, fantastičan hor iz Amsterdama, koji specijalno njihov dirigent Ivo Bosvek, koji aranžira sevdah za hor. Znači, on se već uživio faktički u taj horski sevdah i napisao je recimo negdje oko 15 aranžmana za hor sevdalinki, i baš je veliki broj tih sevdalinki izvodio u Kući Plamena Mira. Zaista me oduševio. Onda posle smo imali priliku da nastupamo u Bihaću, Sarajevu, Bijeljini. U svakom slučaju pokušavamo tu našu sevdalinku da proširimo van naših granica, a pogotovo u horskom pjevanju. Kao što vidimo, oni su i više nego oduševljeni našom. Pa oduševljeni su, jedino ima problem. Kad se vraćaju kući, kaže, joj, nama se ne vraća, kaže, nama se ostaje ovdje, jer zaista naši ljudi su fantastični, što kaže, dadnu i ono, daju ono što i nemaju, da tako kažem. A pogotovo ljepotu i onaj osmijeh i zajedničko druženje. To je velika odlika nas u Bosni i Hercegovini. Zasigurno. Ali čini se da je horska muzika poprilično popularna kod nas u našoj državi. Ja mogu reći svakako za Tuzlu, da je poprilično, znate i sami, imaju i brojna takmičenja, brojni horovi kao što ste i surađivali. Kada je riječ o publici u Živinicama, koliko je tamo popularno? Pa u Živinicama recimo gradski mješoviti hor već je preko 40 godina djeluje, sa malim prekidima, zavisno situacije, a koje smo imali. Uglavnom, horsko muziciranje u Živinicama je poznato i imamo finu publiku, s tim što naravno uvijek želimo još više, pogotovo što se poslije agresije na Bosnu i Hercegovinu promijenila se i struktura stanovništva, i onda ljudi određeni navikavaju se na to. Uglavnom, mi uz veliku podršku našeg grada i gradske uprave imamo priliku i mogućnost da realizujemo ovako ove manifestacije. I to nam je veliko zadovoljstvo kad imamo. Koliko su mladi zainteresovani za horsku muziku? Pa mladi više su zainteresovani ovi
odrasli, ja to kažem, koji su nekad i u horu bili. Sad ovi mladi su, ima zainteresovane se, ali sad s obzirom da se nudi svega i svačega sa svih strana, od sporta i svi mladi žele, aha, sad ću malo na rukomet, pa ode ja malo i na košarku, pa ode ja malo u hor, pa ili ode u folklor ili tako, u svakom slučaju isprobaju i na kraju nađu posle određenog vremena neko svoje mjesto gdje se mogu, što kaže, svoje gnijezdo, gdje se mogu smjestiti tako. Zasigurno je ovo prilika da ih pozovemo da se učlane ili ako ništa da dođu na jednu od vaših. Svakako, svakako. Pazite, horsko muziciranje i to druženje nije samo pjevanje. Ja sam pogotovo studirao između ostalog i muzičku terapiju i muzika može nevjerovatno da puno pomogne i da se opusti čovjek, emocije da se razvijaju, da se razvijaju pamćenje, da se razvija motorika, tako da to nije samo jednostavno pjevanje, nego je druženje i na kraju postaneš jedna familija gdje se vodi računa i o lijepim trenucima u životu i malo težim trenucima, posjećujemo jedne druge, družimo se i jednostavno iskustva i probleme je međusobno razmjenjujemo i pomažemo jedni drugima na taj način. Što znači, ko voli muziku, taj jednostavno treba da, odnosno, voli i ljude, jel'i? A s obzirom na vaše bogato iskustvo, možemo li porediti horsku muziku kod nas ili pak u regiji sa onom svjetskom? Teže. Mm-hmm. Teže iz kog razloga? Što recimo, maltene svako selo u Nizozemskoj ima jedan ili dva hora. Nevjerovatno je veliki i hor ili orkestar. Znači svaka, a u gradu, da ne govorimo, ima 5-6 horova, od takmičarskog, visokotakmičarskog nivoa do amaterskog, ali recimo oni, evo recimo ja imam kolega koji su preko 70-80 godina, a još uvijek recimo žele da više napreduju, idu recimo kod muzičkog pedagoga, uzimaju časove pjevanja. Znači toliko su ozbiljni i tako da se može sa njima nevjerovatno puno uraditi. Naši onako više idu iz onako, kako kažem, amaterskog nekog interesovanja i ne rade baš toliko puno recimo u nekim stvarima. Tako da je tu prilično velika razlika i brojnost. Recimo ima, ja sam radio sa horom recimo 100 članova i kad vidiš to jedan hor, onda još kad doći još drugi, onda to ti je već pola sale, što kaže. Rade prilično puno, onda šta mi se dopada, recimo da nevjerovatno puno sarađuju međusobno, da ima recimo članova koji su članovi 2-3 hora, bez ikakvih problema, nema ono ljubomore, zašto si ti tam, ne, jednostavno on voli horsko muziciranje, ide u ovaj, ide recimo za operski, recimo arije, u drugom ide za neke druge klasike i tako, uglavnom. To, za sve ono što ga zanima, jeste, u principu, jeste, i to ide slobodno. Tako, slobodno, u tome je razlika između ostalo. A sad kvaliteta, mi imamo isto, što se tiče kvaliteta, imamo nevjerovatno veliko kvaliteta, kad pogledamo naše horove i u Tuzli, i u Sarajevu i mnogim mjestima u Bosni i Hercegovini. Znači imamo stvarno dobre horove. Ja često kažem našim, nemojte se stiditi, jednostavno pokažite ono što znate, jednostavno i krenimo. Još jednom za kraj da posjetimo kada će se održati festival muzička Sehara. Kada doći, kada je najbolje da dođemo, da li nam trebaju rezervacije? Ovako, mi planiramo recimo od pola dva do plus minus 3 sata napraviti jednu radionicu sa dirigentima i zainteresovanim koji malo ćemo razgovarati o situaciji, o radu sa horom, načinu rada, zatim o angažovanju kompozitora, pravljenju novih kompozicija, domaćih autora, da malo stimulišemo domaće autore da stvaraju za horove, da rade, da popravimo malo taj kvantitet našeg horskog bosansko-hercegovačkog materijala. Jer imamo potencijala. Imamo potencijala, imamo fantastične kompozitore, imamo iskustvene ljude, jedno samo moramo, malo treba institucije, treba malo da ih stimulišu, da ih podrže sigurno. Zatim imat ćemo pola četiri na nekoliko lokacije, u isto vrijeme će po dva, kažem, hora izvoditi mini koncerte, svaki hor 15-20 minuta, znači jedan lijepi koncertić, a onda u pola sedam će biti zvančno otvaranje koncerta i nastavlja se znači kompletan koncert koji će trajati otprilike sat i pol do tako kako smo i planirali. Pozivam sve ljubitelje
horskog muziciranja, koji znaju šta je muziciranje i one koji ne znaju, da vide, da se iznenade. Kao što sinoć, recimo, bilo i publike, pa kažu neki, joj, nisam ni znao, kaže da će ovako biti. Znači, ne znaš kako će biti ako ne dođeš. Znači, dođite, bit će sigurno slobodnog mjesta, jer je velika sala, ima prostora, znači dođite, ali bolje da dođete... Bosanskom kulturnom centru. Jeste, Bosanski kulturni centar, i zahvaljujem se ovom priliku minima da nam ustupe te prostore, veliki je Bosanski kulturni centar, znači dođite, bit će recimo publika može već od 6 sati da uđe, od pola 7 tačno počinjemo naš koncert. Pa dobro nam došli i nadam se da ćemo vas vidjeti u naše i zajedno pjevati s nama. U tome jeste poenta svega. Hvala vam mnogo, želim vam puno sreće. Treba će vam svakako, jer su sada ovi dani, brojimo sitno, kao što se kaže, do festivala. Zasigurno mi ćemo se ponovo družiti, govoriti o različitim projektima, onom najbitnijem, govoriti o muzici. Tako je. Hvala vama što ste mi dali priliku da kažem o našem festivalu i još jednom pozivam i druge horove da razmišljaju, da dođu i da nas pozovu da mi jedemo kod njih. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Poštovani gledaoci, čuli ste jedan jako jedinstven događaj u Živinicama i zasigurno trebate da dođete i uživate u horskoj muzici. A ja ću još jednom podsjetiti da smo razgovarali sa gospodinom Sedom Sijučićem, profesorom, docentom, dirigentom Gradskog mješovitog hora Živinice.